Kako Srpska radikalna stranka komentariše odlaganje izbora koje je predsjednik Srbije saopštio na konferenciji za novinare 17. marta, pitali smo zamenika predsjednika Srpske radikalne stranke Aleksandra Šešelja. A svakako je potrebno odlaganje izbora usled vanrednog stanja u kojem se Srbija nalazi, međutim, čini se da je pristup bio pogrešan u smislu da nije konsultovana ni Narodna skupština, ni političke stranke, već se otprilike i znalo iz nekih odluka koje liče na dekrete predsjednika Republike da će do toga doći. Nismo baš sigurni da je to moralo na taj način da se uradi, ali svakako je potrebno. A što se tiče sad termina održavanja izbora, i to je rano spekulisati o tome, zato što se ne zna koliko će ova pandemija trajati. Aleksandar Šešelj je naglasio da je važno da se poštuje sve ono što je do sada urađeno u izbornom procesu u smislu kandidovanja, prikupljanja potpisa, proglašenih lista kako lokalnih, pokrajinskih, tako i republičkih, pa kada pandemija prođe samo da se razgovara o novom terminu izbora bez ponavljanja već urađenog posla.